Negativne posljedice aktualne pandemije osete se i u poljoprivredi i privredi. Upravo u cilju da pomogne registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, pravnim licima i preduzetnicima, u situaciji kada im je poslovanje otežano, Razvojni fond Vojvodine nastavlja sa pružanjem podrške kroz niz kreditnih linija. Mi se trudimo da im omogućimo da dobiju od nas sredstva po najpovoljnijim uslovima u što kraćem roku i tako. Kamate su nam relativno niske od 1 do 3%, periodi su otplate kredita do 7 godina i 24 mjeseca grejs perioda i to je nešto ono što najviše krasi poslovanje Razvojnog fonda. Znači, trudimo se u svakom momentu da budemo tu za naše potencijalne korisnike, to je pravna lica, preduzetnike i registrovana poljoprivredna gazdinstva. Oko 150 privrednika sa teritorije opštine Stara Pazova je prilikom predavanja o novom zakonu o arhivskoj građi imalo priliku da se upozna i sa mogućnostima finansijske, ali i nematerijalne podrške koja se ogleda kroz standardizovanu uslugu mentoringa. Naime, Ministarstvo privrede i Razvojne agencije Srbije u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju raspisalo je javni poziv za mentoring. U pitanju je nematerijalna podrška koja bi kasnije trebalo da doprinese boljem finansijskom poslovanju. Po odobrenim besplatnim satima od 25 do 50 časova, ovlašćeni mentor od Japanske agencije za međunarodnu saradnju i tog RASA, o kojem sam u uvodnom delu rekla, dolazi na lice mesta kod vlasnika ili zakonskog zastupnika i uključuje tu savjetodavnu uslugu u smislu dijagnoze preduzeća. Tu se razmatraju poslovanja tog preduzeća. Cilj mentoringa je da se otklone sve nepravilnosti, a za isti javni poziv mogu aplicirati novoosnovani poslovni subjekti, ali i firme koje posluju dugi niz godina kao i zadruge.